Dragi Bože, budi milostiv meni grešniku. Žao mi je zbog svih greha koje sam počinio i sada se pouzdajem u Gospoda Isusa Hrista da me spase. Prihvatam ga sada kao svog Gospoda i Spasitelja. Molim te za večni život za koji on platio svojom krvlju. Ovo molim u ime Isusa Hrista. Amin.